U Palati Srbija potpisan je ugovor o sufinansiranju projekta pošumljavanja na 6 lokacija na gradskom groblju u Čačku. U ime grada Čačka ugovor o pošumljavanju na površini od oko 8.000 metara kvadratnih i sadnji oko 200 autohtonih vrsta listopadnog i četinarskog drveća potpisala je pomoćnica gradonačelnika resorno zadužena za zaštitu životne sredine Marijana Petronijević. To je projekat koji se tiče pošumljavanja u cilju očuvanja i zaštite predeonog diversiteta u 2024. godini. Ono što sam projekat podrazumeva jeste pošumljavanje preko 8.100 metara kvadratnih novih zelenih površina i već postojećih zelenih površina na 6 urbanih lokacija koje se nalaze na lokaciji gradskog groblja. Dakle, to je plato za sahranjivanje, također parking i saobraćajnice koje se nalaze duž gradskog groblja i naravno lokacije i parcele koje gravitiraju prema naselju, odnosno naseljenim kućama, tako da ćemo na ovaj način pošumiti nove lokacije i to je preko 200 sadnica autohtonih lišćarskih i četinarskih vrsta koje su naravno prilagodljive samoj predviđenoj lokaciji. Ovo je treći projekat koji je grad Čačak ove godine dobio od Ministarstva za zaštitu životne sredine. Vrednost projekta je 3 miliona dinara, od čega je resorno ministarstvo obezbedilo 2,3 miliona, a grad Čačak 700 hiljada dinara. Sam cilj projekta je, pored toga, kao što sam rekla, cilj zaštite i očuvanje diversiteta, također tu je i očuvanje kvaliteta vazduha, odnosno unapređenje kvaliteta vazduha, s obzirom da u zimskom periodu povremeno imamo probleme kada je reč o samom kvalitetu. Naglasila bih da je ovo već treći projekat od početka kalendarske godine za koji smo dobili podršku Ministarstva zaštite životne sredine, jer su prepoznali inicijativu kako gradskog rukovodstva, ali naravno i građana kojem ovom prilikom i pohvaljujem, jer zaista su aktivni kada je reč o svim aspektima životne sredine, iniciraju, daju ideje i naravno javljaju se na sve javne pozive koje se tiču unapređenja kvaliteta vazduha koje grad Čačak oglašava. Projekat će biti realizovan početkom septembra, a za realizaciju biće zaduženo javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo.